Agrokaravan vas ove sedmice vodi na jugoistok Srbije, u Toplički okrug i opštinu Žitorađa. U ovoj epizodi, između ostalog, saznaćete šta je sve potrebno da se postane najbolji pčelar u zemlji, i to od Jugoslava Momčilovića, koji je za svoj med i mešavine sa lekovitim biljem višestruko nagrađivan na Međunarodnom sajmu poljoprivrede u Novom Sadu. Kako se uz dominantne ratarske kulture žito i kukuruz na treće mesto u ovoj opštini probila lubenica, koja se u Žitorađi uzgaja na 1200 hektara. U sve to čućete i zanimljiv istorijat ovdašnje i danas očuvane latinske crkve, koja datira iz 4. veka nove ere. Dovoljno razloga, nadamo se, da budete uz Agrokaravan u dobro poznatom terminu. Nedelja u 16 sati, samo na Agro TV-u.